Dobar večer, poštovani gledaoci, u Dnevniku donosimo. Tri dana nakon inauguracije, Milorad Dodik u predsjedništvu Bosne i Hercegovine postavio zastavu Republike Srpske. Komšić i Džaferović poručili da neće tolerirati njegovo ponašanje. Zbog straha za radna mjesta, više stotina radnika Gikila protestiralo pred zgradom federalne vlade u Sarajevu. SDP, DF i naša stranka činit će bosansko-hercegovački blok na svim nivoima vlasti. U akciji specijalnih snaga kosovske policije na sjeveru Kosova uhapšena četvorica Srba u okviru ubistva Olivera Ivanovića. Tri dana od inauguracije, a već različiti stavovi i potezi članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Milorad Dodik, predsjedavajući predsjedništva, postavio je zastavu Republike Srpske u svečani salon predsjedništva. Za Željka Komšića i Šefika Džaferovića ovaj čin je krivično djelo. Pozivam novoizabranog. Tek preuzeli mandat, a već na suprotnim stranama. To je trenutna slika odnosa u državnom predsjedništvu. Počelo je sa uručivanjem akreditiranih pisama ambasadoru Srbije u našoj zemlji. I ništa ne bi bilo čudno da tom prilikom predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik u svečanom salonu nije istakao zastavu Republike Srpske, zajedno sa zastavama Srbije i Bosne i Hercegovine. Dodiku to nije sporno, dok je za njegove kolege Šefika Džaferovića i Željka Komšića to krivično djelo. Ovo što je danas urađeno je kažnjivo djelo. Ovo istovremeno predstavlja i narušavanje ugleda Bosne i Hercegovine i devalviranje na neki način samog čina, svečanog čina prijema akreditivnih pisama. Ovdje se postavlja i nekoliko drugih pitanja, sigurnosnih pitanja. Ko može ući u svečani salon? Ko smije ući u svečani salon? Dakle, ja sam obaviješten da je sekretarijat predsjedništva Bosne i Hercegovine u pripremi današnjeg svečanog čina uradio sve po zakonu. Dosadašnja praksa je potpuno nekorektna prema Republici Srpskoj i srpskom narodu. Zastava Bosne i Hercegovine koja je nametnuo visoki predstavnik nikada nije usvojena na relevantnom organu Bosne i Hercegovine i nikada nije prihvaćena ni od strane Republike Srpske. Međutim, trzavice na relaciji Dodik-Džaferović tu nisu prestale. Džaferović staje u odbranu Obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine, koja je na meti stalnih Dodikovih napada, ali i najava da će u RS-u biti oformljena posebna služba kao panda nosi. Osim toga, na pomolu je i svojevrsni diplomatski skandal. Naime, povodom Dana državnosti BiH čestitku je uputio članovima predsjedništva američki predsjednik Donald Trump. Za Dodika je takva čestitka uvreda, te je uzvratio pismom Trumpu. Da to nije moj dan državnosti, da Bosna i Hercegovina nikada nije usvojila taj datum i da je to stvar špekulacija njegovih saradnika koji nisu ga obavijestili o toj činjenici, da Srbija i Republika Srpska nikada nisu pristali na taj dan i da Bosna i Hercegovina nema svoj dan državnosti. Danas smo od gospodina Dodika čuli da je napisao jedno, slobodno možemo kazati, uvredljivo pismo predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država, gospodinu Trumpu, koji nam je poslao pismo, nama, članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, čestitao nam Dan državnosti. Današnji stav gospodina Dodika predstavlja njegov jednostran potez i ja mislim da to ne treba da služi nikome na čast, pa ni gospodinu Dodiku. Dok predsjedavajući Dodik želi demilitarizirati BiH, Džaferović je protiv i traži da oružane snage BiH budu što jače. Dodik nije stao tu, traži ukidanje OHR-a i funkcije visokog predstavnika u našoj zemlji, jer su nepotrebni. A za Džaferovića je to rušenje Dejtona. Radnici Gikila protestirali su pred zgradom federalne vlade u Sarajevu. Zahtijevali su prijem kod federalne ministrice okoliša i turizma Edite Đapo kao i premijera federacije Fadila Novalića. Nakon što ih niko od nadležnih nije primio, razišli su se. Radnici, njih oko 700, jutro su autobusima iz Lukavca došli u Sarajevo. Mirnim protestom tražili su da riješe pitanje opstanka Gikila. Pošto već više od godinu dana Gikil radi bez ekološke dozvole, a zbog lošeg stanja u kompaniji, Federalna uprava za inspekcijske poslove izdala je rješenje o obustavi rada postrojenja. Radnici od federalne vlade traže novi rok od 100 dana za izvršenje rješenja. Katastrofa! Ne samo za Gikil, ne samo za radnike, za općinu Lukavac, za kanton Tuzlu.
neposrednih firmi koji radi 360. Sigurno nećemo odustati. Gikel ima šansu i Gikel mora da radi. Na pola sata radnici su blokirali saobraćajnice. Na kraju ih odblokirali i tokom poslijepodneva vratili se u Lukavac. Sutra će sazvati sjednicu glavnog odbora sindikata gdje će odlučiti o daljim koracima. Glavnom samo što mogu reći, nema gasiti fabriku, nema smanjivanje proizvodnje, borit ćemo se. Međutim, ovim činom vlada je pokazala prije svega da nije naša vlada više. Iako na vladi o Gikilu nije bilo govora, vlada se naknadno oglasila saopštenjem da ona nema ingerencije nad ovom kompanijom. Kompanija Gikil je u većinskom privatnom vlasništvu, te je vlada Tuzlanskog kantona manjinski vlasnik. Prema tome, vlada Federacije BiH nema nikakve ingerencije nad ovom kompanijom. Koja će biti sljedeća adresa za spas Gikila, glavni odbor sindikata radnika ove kompanije odlučit će sutra. Nezavisni operator sistema u Bosni i Hercegovini odlučio je svakog punog sata isključivati Aluminij d.d. Mostar sa elektronaponske mreže na nekoliko minuta. Ovaj postupak neće dovesti do smrzavanja ćelije, ali će proizvodnu opremu izložiti riziku, potvrdio je direktor odjela korporativnih komunikacija Aluminija Darko Juka u telefonskom razgovoru. Uprava Aluminija i ranije je upozoravana da tvornica koristi više električne energije od dogovorenog. Sindikat elektroenergetskih radnika Federacije obratio se i vladajućim i opozicijskim strankama. Naime, u sindikatu ukazuju da su politički subjekti u potpunosti zakomplicirali realizaciju projekta Blok 7 termoelektrane Tuzla, historijski važnog za sve građane, kako Federacije, tako i cijele države. Ujedno iz sindikata pozivaju sve političke aktere da do kraja godine učine sve da budu završene neophodne procedure kako bi počela gradnja. Ukoliko do toga ne dođe, bit će organizirani protesti, jer je ističu u sindikatu, odlaganje gradnje bloka 7 zapravo rušenje elektroenergetskog sektora u Federaciji. Inače, na sjednici vlade Federacije BiH između ostalog usvojen je program utroška 9 miliona maraka za rješavanje statusnih pitanja branilaca i njihovih porodica. Ova sredstva su namijenjena za pomoć ratnim vojnim invalidima, demobilisanim borcima i članovima njihovih porodica. Program će obuhvatiti više kategorija, između ostalog 100% ratne vojne invalide, demobilisane borce i bračne partnere demobilisanih boraca, djecu bez oba roditelja, dobitnike najviših ratnih priznanja. Usvojena odluka po gore navedenom programu rezultat je sporazuma vlade Federacije Bosne i Hercegovine i boračkih organizacija te jasnog opredeljenja ove vlade da neće biti umanjivanja prava i sredstava za boračku populaciju i tako će se dakle nastaviti u budućem periodu. Sredstva će biti naknadno dodijeljena borcima nakon raspisivanja javnog poziva. Visina pojedinačnih isplata zavisit će od ukupnog broja aplikanata koji ispune uslov. Poziv bi trebao biti raspisan do 1. decembra ove godine. Mandatar za sastav nove vlade RS-a Radovan Višković završio je još jedan krug konsultacija, ovaj put sa političkim partijama iz opozicije. O konkretnim imenima budućih ministara mandatar nije govorio, ali je poručio da će u vladu ući predstavnici političkih partija u skladu sa izbornim rezultatima. Ako nije otkrio imena ministara, Višković je najavio neke od programskih ciljeva buduće vlade. Fokus svakako stavljen na očuvanje institucija Republike Srpske i na realni sektor, povećavanje plata, povećavanje zaposlenosti i rješavanja svih onih životnih pitanja koje se tiču građana. Iz SDS-a poručuju, mandatar ima dosta lijepih ideja. Sada je pitanje kako će gospodin Višković te ideje o kojima je nama govorio sprovoditi u djelo prilikom izbora vlade Republike Srpske. Dakle, vladu podržati nećemo. Ako mi nećemo podržati vladu, mnogo je stvari, naravno, mnogo je razloga, to ćemo objašnjavati kad bude ekspoze. Predstavnici koalicije Zajedno za Bosnu i Hercegovinu smatraju značajnim što bi pažnja nove vlade trebala biti usmjerena na realni sektor i zapošljavanje. Razgovaralo se o problemima s kojima se suočava povratnička populacija. Bilo je još nekih tema na dnevnom redu. S obzirom da smo mi jeli dio sistema stranke demokratske akcije koja će uspostavljati i vijeće ministara i ovdje na nivou RS-a, onda je logično da ćemo dalje nastaviti razgovarati na nivou delegacija i onda to dogovoriti eventualno za radnju na način da se uspostavi
jeli, saradnja eventualno sa SNSD-om i na nivou RS-a i na nivou vijeća ministara, zatim i na nivou federacije. Konsultacije se nastavljaju naredne sedmice kada će mandatar razgovarati sa predstavnicima udruženja penzionera kao i drugih udruženja i organizacija. SDP, DF i naša stranka u procesu formiranja vlasti nastupaće zajednički kao bosansko-hercegovački blok. Rezultat je ovo sastanka predsjednika ove tri stranke koji je održan u Sarajevu. O prijedlogu njihovog zvaničnog zajedničkog istupa izjašnjavaće se i organi ovih stranaka. 32 zastupnika u predstavničkom domu parlamenta federacije i 10 u državnom parlamentu, koliko imaju ove tri stranke, činit će jedan blok bosansko-hercegovački. Tvrde, postigli su visok nivo saglasnosti. Nismo ušte pričali o vlasti, mi ćemo zajedno biti ili opozicija ili vlast, ali kako smo i do sad stalno isticali, pobjednici izbora treba da sjedu i pokušaju napraviti vlast i da kažu šta je to, šta je program oko koga su oni okupljeni. Ni sa SDA, ni sa HDZ-om u ovom trenutku nećemo da razgovaramo, neka oni pokušaju formirati vlast kao pobjednici, a BH blok će imati svoju platformu. Među partijama koje zastupaju bosansko-hercegovačke interese, građansku Bosnu i Hercegovinu, postoji odlučnost i saglasnost da u razgovorima o federalnom i državnom nivou da sve odluke donosimo zajedno i da se držimo zajedno. I mislim da je zapravo ovo stvarno početak jedne nove političke opcije koja će možda stvarno promijeniti sve u narodne četiri godine ovoj zemlji. Ističu, razgovarat će sa svim strankama koje ih pozovu, ali to ne znači da će odustati od dogovorenih principa. Pitanje svih pitanja biće odluka Centralne izborne komisije o tome koji će popis stanovništva koristiti prilikom popune Doma naroda federalnog parlamenta, da li ona iz 1991. ili posljednji iz 2013. godine. Nama je crvena linija preko koje nećemo prijeći odluka Centralne izborne komisije, i to je nešto što ćemo, na čemu ćemo insistirati, što smo vrlo jasno sad sa trojica ponovo podvukli. Nije fotelje i pozicija, nego principi za koje se zalažemo. Moguće je da su neki pravili, pokušavali pomoći ovoj zemlji praveći određene kompromise po tim principima. To se pokazalo kao vrlo loša odluka. Odlučili smo da takve greške više ne pravimo. Ove tri stranke mogu sarađivati s još nekim partijama, jer se to već događa u nekim kantonima, ali ističu da priča o tome da li će biti dio vlasti ili opozicija mora početi s izmjenom izbornog zakona Bosne i Hercegovine i uvođenjem elektronskog glasanja. Prvi put od početka razgovora o formiranju vlasti u kantonu Sarajevo zvanično se razgovaralo o podjeli resora. Na premijersku poziciju pretendiraju Elmedin Konaković, predsjednik Naroda i pravde, ali i naša stranka u ime zajedničkog bloka kojeg čine sa SDP-om i DF-om. Premijerska pozicija biće jasnija nakon nastavka konstituiranja Skupštine kantona Sarajevo, koja bi trebala biti održana naredne sedmice. Predstavnici šest političkih stranaka iza zatvorenih vrata nastavilo je razgovore o formiranju većine u kantonu Sarajevo. Iako su najavljivali da će nastavak razgovora biti otvoren za medije, do toga nije došlo. Nakon sastanka saopšteno je da su počeli razgovori o podjeli resora. Na premijersko mjesto ponovo želi Elmedin Konaković, ali i naša stranka. Po nekom političkom bontonu Narodu i pravdi to pripada, to nije naš uslov za funkcionisanje ove naše priče. Lijevi građanski blok želi također da ima premijera. Tako. Novih ministarstava neće biti, ali pojedini bi trebalo transformisati, kazao je Konaković. Iz SDP-a su stava da građani u kantonu Sarajevo trebaju nešto novo i efikasnije. Međutim, u razgovorima o procesu formiranja vlasti učestvuje SBB, koji trenutno participira u vlasti, ali i Narod i pravda kojeg čine nekadašnji kadrovi SDA koji su bili dio vlasti. Razlika postoji jer se radi o programskim principima, kažu u SDP-u, a u našoj stranci demantuju da je pojedini dio članstva stranke protiv koaliranja sa SBB i strankom na čijem je čelu Konaković. Mi imamo mandat da u ovoj skupštinskoj većini djelujemo potpuno konstruktivno i da napravimo iskorak. Dakle, mi imamo mandat za to i naše članstvo je pozitivno reagovalo na sami ovaj proces. Prije svega vrlo jasan, precizan, konkretan program, a onda personalna i kadrovska rješenja, naravno da su bitna, ali ako se ima definisan program, manje je važno ko će to raditi ukoliko se zna šta će taj raditi. Ko će biti predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo? Hoće li to biti Konaković koji trenutno obavlja tu dužnost? Ukoliko do toga dođe iz bloka kojeg predvodi naša stranka, predložit će premijera.
Konstituirajuća sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona prekinuta je nakon što su zastupnici preuzeli mandate i položili zakletve. Nastavak je zakazan za 29. novembar, do kada bi trebalo da bude formiran Klub Hrvata u Skupštini ovog kantona. 35 zastupnika preuzeli su mandate, a zbog odsustva jednog od zastupnika zakletvu ih je položilo 34. U pauzi koja je uslijedila nakon svečanog dijela sjednice, bilo je planirano formiranje klubova konstitutivnih naroda uz napomenu da ovaj saziv neće imati klub ostalih, budući da se nijedan od zastupnika tako ne izjašnjava. Informisani smo da je klub poslanika Bošnjaka konstituisan, da su izabrani predsjednik i zamjenik predsjednika kluba poslanika Bošnjaka. Klub poslanika Srba je također konstituisan, a klub zastupnika Hrvata u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona nije, dakle, konstituisan, odnosno nije izabrao predsjednika i zamjenika predsjednika kluba. Zbog toga je na prijedlog zastupnika Jasminka Kapića iz SDP-a sjednica u tom trenutku prekinuta. Mislim da je došlo do nesporazuma koji će biti otklonjen do iduće sjednice. Ja vjerujem da će biti potrebno obaviti dodatne konsultacije unutar građanskog bloka. Nesporazum, kako su ovu situaciju okarakterizirali u građanskom bloku koji čini 7 stranaka i ima skupštinsku većinu u ovom trenutku, otvorilo je pitanje funkcionisanja ove koalicije. Koalicija većina svih 7 stranaka koji su potpisali programske principe prije nekoliko sedmica, nekoliko dana, koji funkcioniše i vidjeli ste kroz djelovanje kluba Bošnjaka gdje je bilo glasanje jednoglasno 14:10 SDA zastupnika. Nastavak konstituirajuće sjednice zakazan je za 29. novembar i tada se uz formiranje kluba Hrvata očekuje i izbor skupštinskog rukovodstva, predsjedavajućeg, dva zamjenika predsjedavajućeg i kolegija skupštine. Potvrđivanje mandata izabranih zastupnika izborom privremenih radnih tijela te kandidata koji će činiti rukovodstvo okončan je prvi dio konstituirajuće sjednice Skupštine Srednjobosanskog kantona. Skupštinu čini 30 zastupnika, a iz SDA i HDZ-a BiH kažu da imaju 20 ruku, ali sve ipak ovisi od dogovora na federalnom nivou. Konstituiranje Skupštine nastavljeno je i u Zapadnohercegovačkom kantonu gdje HDZ BiH ima većinu za formiranje vlasti. Identična situacija je i u Posavskom kantonu, ali će tamošnja skupština biti konstituirana u četvrtak. U kantonu 10 specifična situacija. Naime, zbog nacionalnog sastava, ovom kantonu za donošenje vitalnih odluka potrebna je dvotrećinska većina. U narednih par dana trebalo se pristupiti konstituiranju klubova naroda, formiranju administrativno-pravnog povjerenstva i povjerenstva za izbor i imenovanje, kolegija skupštine, tako da će kolegije skupštine, ja se nadam, u narednih 10-15 dana maksimalno zakazati nastavak sjednice. Konstituirajuća sjednica Skupštine Bosansko-Podrinskog kantona Goražde završena je bez bilo kakvog dogovora o formiranju skupštinskog rukovodstva i privremenih radnih tijela. Uz nekoliko pauza sjednica je prekinuta zbog nedostatka kvoruma, a učinak poslanika na prvoj sjednici mjeri se tek polaganjem svečane zakletve. U početku se činilo da će bar dio posla koji je moguće napraviti bez definisane većine zastupnici obaviti. A to je preuzimanje mandata, polaganje svečane izjave, izbor privremenih radnih tijela i onda nastavak u skladu sa političkim dogovorom. Od planiranog uz nekoliko pauza zastupnici su samo položili zakletvu. Dogovora nije bilo čak ni za formalne procedure izbora i imenovanja. Prva prepreka ovoj strukturi skupštine koja nema definisanu parlamentarnu većinu bila je upravo formiranje radnih tijela. Znači dva radna tijela i to privremena radna tijela koja bi samo odradila jedan tehnički dio posla do imenovanja stalnih radnih tijela. Mislim da je ovdje prvi od svih razloga apetiti koji ne mogu da budu zadovoljeni nadnjive. Ovdje će se trebati možda malo sačekati da malo odmakne i vrijeme i sve i da se spuste i strasti određenih ti koji su imali nijet da uzmu možda više nego što im pripada. Sjednica je prekinuta nakon jedne od brojnih pauza zbog nedostatka kvoruma. Naime, u nastavku u skupštinsku salu nisu se vratili zastupnici SDP-a, Demokratske fronte, Naše stranke, SBB-a, NBL-a i Goraždanske priče. Termin nastavka sjednice nije određen.
Specijalne snage kosovske policije uhapsile su četvoricu Srba u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice u okviru istrage ubistva političara Olivera Ivanovića. Uhapšenima je određen 48-satni pritvor, a kosovski tužitelj je rekao da je zatražio određivanje do 30 dana pritvora za trojicu Srba. Srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić održao je niz hitnih i vanrednih sastanaka sa članovima vlade, čelnim ljudima vojske i policije, ali i ambasadorima Rusije i Kine. Pucnje, a potom i sirene za uzbunu oglasile su se rano jutro tokom akcije pripadnika specijalne jedinice kosovske policije ROSU, koji su u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice uhapsili četvoricu Srba. Izvršene su racije na 4 lokacije i kao rezultat operacije uhapšene su 4 osobe, od kojih su 3 povezane sa ubistvom Olivera Ivanovića. Također iz kosovske policije tvrde da je 4. osoba uhapšena zbog ometanja službenih osoba u vršenju dužnosti. Svim uhapšenim je određen 48-satni pritvor, a tužilaštvo je najavilo da će za trojicu njih tražiti pritvor do 30 dana. Predstavnici kosovskih Srba naveli su da je uhapšen policajac Dragiša Marković, koji je učestvao u istrazi ubistva Olivera Ivanovića, te Aleksandar Čučić, Marko Rošić i Nedeljko Spasojević. Izgovor koji koristi kosovska policija za ovakvu silu protiv srpskog stanovništva na severu Kosova i Metohije jeste nekako sprovođenje istrage povodom tragičnog ubistva, zločina koji je učinjen protiv gospodina Olivera Ivanovića. To je apsolutna laž, zato što kada pogledamo ljude koji su uhapšeni, oni su obični porodični ljudi, obični građani. Iz komande KFOR-a je saopšteno da je akcija pripadnika ROSU provedena u skladu sa zakonom. U sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice održan je sastanak kriznog štaba predstavnika 4 srpske opština na sjeveru Kosova. Dakle, pozivamo međunarodnu zajednicu, pozivamo državu Srbiju, pozivamo predsjednika Vučića da reaguje i da nas spasi od ove brutalne akcije specijalne jedinice ROSU i brutalne akcije Prištine uperena direktno protiv srpskog naroda, jer žele da nas oteraju s ovih prostora. Kosovski premijer Ramuš Haradinaj se oglasio na društvenim mrežama ustvrdivši da jutrošnja akcija policije nema veze sa političkim događajima nakon odluke Prištine da poveća uvozne takse na robu iz Srbije za 100%, niti je usmjerena protiv bilo koje etničke ili političke grupe. Situacija na sjeveru Kosova je trenutno mirna ali napeta, a održani su i protesti Srba na Kosovu. Nadam se da će razum da pobedi i da će naći neko rješenje održivo. Sačuvati hladne glave i živote, jer niče majka ako zakuka ne vredi žrtve. Ni sa naše, ni sa njihove strane, isto. Za to vrijeme srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić održao je niz vanrednih sastanaka sa članovima vlade, čelnim ljudima vojske, policije i službi sigurnosti, kao i s ambasadorima Rusije i Kine, kojima je kazao da Srbija više nema razloga za povjerenje u misiju KFOR-a, odnosno NATO-a na Kosovu, jer se, kako je rekao, pokazalo da je sve što su govorili o kretanju jedinica ROSU izmišljotina. Evropskom komesaru za proširenje Johanesu Hanoju Vučiću u telefonskom razgovoru kazao da je Srbija izložena snažnim provokacijama Prištine koje ugrožavaju sigurnost Srba na Kosovu kao i mir i stabilnost u cijelom regionu. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa Hrvatske pokreće postupak protiv premijera Andreja Plenkovića jer je imenovao svog kuma Igora Pokaza na mjesto ambasadora u Velikoj Britaniji. Smatraju da je o tome trebao obavijestiti javnost i tijela koja učestvuju u procesu odlučivanja. Plenković je reagirao poručivši da ne dolazi u obzir da se izuzima od uloge na koju je izabran demokratski, te da bi se prema takvom tumačenju zakona trebao izuzeti od svih diplomatskih imenovanja. Više od 40 osoba je ubijeno u 2 napada u Pakistanu. U prvom napadu na kineski konzulat u Karači ubijeno je 7 osoba, među njima 3 napadača. Nekoliko sati kasnije odjeknula je eksplozija na pijaci u gradu Kalaja. Ubijeno je 35 osoba. 2 civila i 2 policajca ubijena su kada su 3 naoružanih napadača napali kineski konzulat u pakistanskom gradu Karačiju. Poginuli civili su otac i sin koji su došli u konzulat da podignu vize za odlazak u Kinu. U terorističkom napadu su učestvovala 3 napadača i svi su ubijeni. Za napad su odabrali petak, kada u konzulat dolazi mnogo ljudi jer se tada podižu vize. Htjeli su ubiti veliki broj ljudi. Kineske diplomate i osoblje konzulata je ubrzo nakon napada evakuirano na sigurnu lokaciju. U napadu terorista niko od osoblja kineskog konzulata nije ranjen. Naše snage sigurnosti su brzo reagirale i neutralizirale napadače. Odgovornost za napad preuzeo je separatistički pokret Oslobodilačka vojska Balučistana. Kina, najbliži saveznik Pakistana, koja je u tu zemlju kroz različite aktivnosti uložila više milijardi dolara, oštro je osudila napad. Tražili smo od Pakistana da pojača mjere sigurnosti za kineske građane i organizacije koje se nalaze u toj zemlji.
Samo nekoliko sati kasnije na prepunoj pijaci u mjestu Kalaja u blizini granice sa Afganistanom eksplodirala je bomba sakrivena u kutiju sa povrćem. Ubijeno je najmanje 35, a ranjeno 50 osoba. Lokalni zvaničnici su saopćili da su žrtve pretežno šiti. Gledali ste Dnevnik o vijestima iz svijeta sporta u nastavku Boris Bilić. Hvala na povjerenju i ugodna večer.